Nakon rekonstrukcije, u Kostolcu su otvoreni za korišćenje sportski tereni kod sportske hale. Tereni za sport i rekreaciju koji se nalaze iza sportske hale u Kostolcu u potpunosti su rekonstruisani, a cilj lokalne samouprave jeste da stvaranjem uslova za bavljenje sportom podstakne decu i omladinu na aktivnije bavljenje sportom i na zdraviji način života. Tereni su presvučeni novim slojem asfalta u celosti, ofarbani adekvatnim bojama i obeleženi u skladu sa propisima. Vrednost investicije iznosi 2,6 miliona dinara, a izvođač radova bilo je preduzeće Neymar Put iz Salakovca. Rekonstrukcija je obuhvatila već postojeće sportske terene koji su pretvoreni u multifunkcionalne i mogu da se koriste za 4 sporta: rukomet, mali fudbal, košarku i odbojku. Pored novog sloja asfalta postavljena je i prateća oprema, novi koševi sa mrežama i mreže za odbojku i golove. Predsjednik gradske opštine Kostolac Ivan Savić sa saradnicima juče je obišao terene, a prema njegovim rečima osnovni cilj rekonstrukcije ovih rekreativnih terena jeste stvaranje uslova za rekreativno bavljenje sportom, naročito najmlađih Kostolčana.